Knjiga Pitanja i odgovori o islamskom bontonu. Narator Dino Bajrović. Produkcija El Kelimeh. Održavanje higijene. 1. Čime u islamu održavamo higijenu? Higijenu održavamo sljedećim stvarima: abdestom, kupanjem, pranjem ruku prije i poslije jela, ispiranjem usta i pranjem zuba, sunećenjem, stavljanjem ruke ispred usta prilikom kihanja i zijevanja, skraćivanjem brkova, uklanjanjem dlaka ispod pazuha i sa stidnih mjesta, podrazivanjem nokata i pranjem vodom nakon fiziološke potrebe. Također, zabrana puhanja u hranu došla je iz higijenskih razloga, pa je i to jedan od načina održavanja higijene. 2. Kojim danom je kupanje najljepše učiniti? U predanju Ebu Sejda el-Hudrija, radijallahu anhu, poslanikova, salallahu alejhi ve sellem, preporuka dovedena je gotovo u ravan imperativa. Kupanje petkom dužnost je svakoj punoljetnoj osobi, kao i pranje zuba i upotreba mirisa, ukoliko ga ima. 3. Kada kupanje postaje obligatna, stroga dužnost i kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio? Kupanje nakon intimnog odnosa je obavezno. Treba ga činiti na način kako je to činio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imam Buhari navodi autentično predanje Ajše i Mejmune radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prilikom gusula prvo oprao ruke, a u jednom predanju i spolni organ, zatim isprao usta i grlo i uzeo abdest, kao što se uzima abdest za namaz. Nakon toga je oprao glavu, a iza nje kompletno tijelo, tako da nigdje ne ostane suho. 4. Koliko islam pridaje važnost pranju zuba? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovu vrstu higijene najbolje je ilustrira hadisom koji prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu. Kada ne bih otežao svome umetu, naredio bih im upotrebu misvaka, pranje zuba prije svakog namaza. 5. Nastavi započeti hadis. Allah je lijep i voli ljepotu, čist je i voli čistoću, plemenit je i voli plemenitost, darežljiv je i voli darežljivost. Pa čistite vaša dvorišta i javlije i nemojte se poistovjećivati sa Židovima. 6. U koju kuću ne ulaze meleki? Meleki ne ulaze u kuću u kojoj se nalaze slika ili pas. 7. Koja je krajnja granica za uklanjanje dlaka ispod pazuha i sa stidnih mjesta? Prema predanju Enesa bin Malika radijallahu anhu, krajnja granica da se to učini je 40 dana. 8. Nastavi sljedeći hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada neko od vas jede, neka jede desnom rukom, a kada pije, neka pije desnom rukom, jer uistinu šeitan i jede i pije lijevom rukom. 9. Šta prema islamskom učenju predstavlja toalet? Toalet je stjecište džina i šeitana, mjesto gdje se odstranjuju brojne nečistoće i ono što ljudima smeta, i musliman treba znati kako na takvo mjesto ući. 10. Šta se uči kada hoćemo ući u toalet? Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi htio ući u nužnik učio: Allahu moj, utječem ti se od muškog i od ženskog roda šeitanskoga. 11. Šta da prouči onaj ko ne zna dovu za ulazak u toalet? Može da prouči bismilu, jer će ga to zaštititi od zla i loših posljedica boravka na tom prostoru,
kao što poručuje vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u predanju Alije radijallahu anhu i Enesa bin Malika radijallahu anhu. Izgovaranje bismile prije nego se uđe u nužnik zaklon je između džinskog pogleda i čovjekovih stidnih dijelova tijela. 12. Kojom nogom se ulazi, a kojom izlazi iz toaleta? Lijevom nogom ćemo ulaziti u toalet, a desnom izlaziti. Dakle, suprotno ulasku i izlasku iz džamije, kuće, škole, fakulteta i slično, čime pravimo razliku između tog i ostalih mjesta. 13. Kako se treba okrenuti prilikom obavljanja velike i male nužde? Odgovor na ovo pitanje zaključujemo iz hadisa koji prenosi Ebu Ejub el Ensari. Kada dođete na mjesto gdje želite obaviti fiziološku potrebu, ne okrećite se tom prilikom svojim licem niti leđima u pravcu kible, nego se okrenite prema istoku ili zapadu. 14. Kako se čistimo nakon obavljanja velike ili male nužde? Nakon obavljanja velike ili male fiziološke potrebe treba se oprati vodom i to lijevom rukom. Islam doduše u nedostatku vode dozvoljava upotrebu i drugih metoda. 15. Na koju opasnost kažnjavanja u kaburu je ukazao Božji poslanik? U hadisu koji prenosi Abdullah bin Abbas radijallahu anhu stoji: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored dva kabura i rekao: ova dvojica se kažnjavaju i to se ne kažnjavaju zbog nečeg velikog. Jedan je prenosio tuđe riječi, a drugi se nije čuvao mokraće. 16. Ko su prokleti ljudi na koje ukazuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi sa obavljanjem fiziološke potrebe? U predanju Ebu Hurejra radijallahu anhu u kom se upozorava: čuvajte se dvojice prokletih. Na tu vjerovjesnikovu sallallahu alejhi ve sellem prijetnju ashabi su zapitali: a ko su dvojica prokletih? On je odgovorio: oni koji obavljaju fiziološku potrebu po putevima i hladovima. 17. Šta proučiti nakon obavljene fiziološke potrebe, to jest izlaska iz toaleta? Iz hadisa koji prenosi Aisha radijallahu anha se vidi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio oprost od gospodara svjetova. Ona prenosi: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bi kada bi izašao iz nužnika rekao: gufraneke, oprosti nam.